Nacionalna alijansa za lokalni regionalni razvoj NALED dodelila je sertifikate o povoljnom poslovnom okruženju u 8 gradova i opština u Srbiji. Sertifikate su dobili Kragujevac i Loznica po drugi put i Kovačica, Kula, Nova Varoš, Odžaci, Sombor i Vršac. Primena evropskih zakona biće u rukama lokalnih samouprava, jer su opštine odgovorne za oko 200 oblasti evropskog zakonodavstva, od ekonomskog razvoja do zaštite okoline. Članstvo jedne države u Evropskoj uniji nije održivo na duži rok ukoliko lokalne samouprave nemaju kapacitet da primenjuju evropsko zakonodavstvo. Jer oko 60% obavezujućeg evropskog zakonodavstva sprovodi se upravo na nivou lokalne samouprave. To zakonodavstvo podrazumeva 12 osnovnih kriterijuma koje opštinska uprava mora da poštuje kako bi stvorila jednake uslove investitorima, od osnivanja lokalnih privrednih saveta do transparentne politike naplate taksa, izdavanja građevinskih dozvola i elektronske uprave. Ovo je jedan od načina da napravimo strategiju privlačenja investitorima. Nama je bilo izuzetno teško, mislim, meni lično je jako drago što smo dobili ovaj sertifikat, jer je puno godina truda uloženo da dođemo do ovakvog nivoa administracije. Očekujemo da po ugledu na dobre primere prilagodite administraciju snazi privrede, a na nama je da planiramo, što i činimo, jer ćemo 50% proizvodnje iz lokalnih fabrika u Zaječaru i Novom Sadu izvoziti. Sertifikat NALED-a prihvaćen je i u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Makedoniji, gde ga je dobilo nekoliko opština. To znači da opštine koje su prošle proces sertifikacije su se spremile, znači da dokažu mogućnost da svi investitori koji dođu kod njih, bez obzira da li su oni domaći ili strani, mogu da dobiju kvalitetne informacije, da prođu kroz unapred definisan i predvidiv proces kako da investiraju u toj sredini. Sertifikati nisu trajni. Gradovi koji su ga dobili moraju da budu stalno na proveri, jer investitori ne žele da imaju posla sa neefikasnom ili korumpiranom administracijom.